Poštovani gledalci SOS kanala, u još jednom pregledu ovoga puta 21. kola Prve lige Srbije, uvod su dale kolege iz Kragujevca i slikom i rečju. Videli ste u derbiju pred oko 4000 gledalaca, pobjeda kragujevačkog tima 2:0, a kraj Bežanijske crkve, Novo Beograđani rutinskom igrom upisali trojku na terenu kraj Bežanijske crkve, bastion futbala, 400 gledalaca, a Bežanija na početku prolećnog dela prvenstva najavila velika ostvarenja. Aleksandar Janjić je izvaredno pripremio ekipu, evo štopera Kostića, fenomenalni odbrambeni igrač koji je u 22. minutu morao zbog povrede da napusti teren, menjao ga je sa dosta uspeha Kosnić. Glavni arbitar je na ovom meču Milan Maslaković iz Niša, pomagali Kocić iz Vlasotinaca, odnosno Petrović takođe iz Niša, strelci za domaćina i igrač utakmice zbog dva gola Lečić, centar for Blagojević je stavio tačku na i, a timovi su bili za Bežaniju crvena sportska oprema, Puletić na golu, Marković Božičić, pa onda Matović Kostić, do 22. minuta menjao ga je kasnije Kosnić, Grubelić, Kokna, Đuričić, Lečić, Pešić, Mirković, Rajko Brežančić i Blagojević. Što se tiče ekipe iz Sremske Mitrovice, Bajić na golu, Tato Mirović, Milutinović, Nikolić, Milosavljević, Čajević, Dino Šarac, Zec, Janković, Vujić, Stanić, Nenadović, Milošević i Živković. To je tim koji je na ovom meču kraj Bežanijske crkve vodio poslednji put Miloš Veselinović, mladi stručnjak koji je posle ovoga poraza dao otkaz. Dakle, u Sremskoj Mitrovici traži se novi trener u seriji promena trenera. Mladi igrači borili su se koliko su mogli, međutim, protiv kvalitetnije Bežanije nisu imali šanse za nešto više od ovog ubedljivog poraza od 3:0. Bajić ovde interveniše, lopta nije otišla u gol-out, odnosno korner, a vidite kad god imaju priliku, igrači Sremske Mitrovice napadaju kao osice u ovim trenucima i slobodni udarac. Prvi put na meču radovali su se Bežanijski lavovi i njihovi navijači u 34. minutu kada je Lečić ovu dobru akciju koja je potekla s leve strane, pa brza promena mesta sada sa ove desne strane i vidite egzekuciju u kojoj se našao Lečić posle ovog strašnog udarca. Lopta je ipak uz maniru rasnog strelca koji je promenio ovaj pravac, ona bi otišla u gol aut, otišla u kontraugao, 1:0 za Bežaniju. Dugo su davali ovaj gol, ali su ga ipak dali domaći igrači. Da sve bude po volji navijača i stručnog rukovodstva Bežanije, predvođena Nedeljkom Ostojićem, pobrinuo se u 45. minutu posle ove akcije. Skokna je ubacio loptu u kazneni prostor, a Lečić tamo sa 6 metara iz poluvoleja savladao golmana Bajića. Izvanredna akcija domaćeg tima za 2:0, smeši se pobeda i to je kraj prvog poluvremena. Slag na tortu na meču na Novom Beogradu, tačnije na Bežani, stavili su domaći igrači 88. minutu. Posle ovoga napada igrača iz Sremske Mitrovice, Dino Šarac se borio kao lav, zec i ostali. Međutim, pogledajte posle akcije Pešića, loptua je došla do Blagojevića i spasa za gol Srema nije bilo. Pešić, brzonogi napadač, izvanredno je asistirao Blagojeviću, a moramo da kažemo da je igrač utakmice Lečić, centar for domaćeg tima koji je nagovestio ovoga proleća velika fudbalska ostvarenja. Kada je to tako, onda za Bežaniju nema zime i ide se hitro ka gornjem delu tabele, već sada u sredini mladi igrači od koji su mnogi i na meti fudbalskih menadžera. Bežanija 3, Srem Sremska Mitrovica 0.